Ljubitelji dobre pjesme i još boljeg druženja, spremite se. U subotu 4. aprila restoran Nuhan 9 Halka u Cazinu postaje centar najbolje zabave. Fahro Bunić priprema noć za pamćenje uz promociju nove pjesme i brojne goste iznenađenja. Ovu pjesmu pjevam tebi, mili brate. Početak je u 19 sati, a ulaz je samo 7 maraka. Rezervacije na broj telefona 061 603 710, recepcija restorana. Sa Bosnom i duša mene u tuđini patim. Živio sam za taj dan, kući da se vratim. Rezervišite svoje mjesto na vrijeme i budite dio muzičkog spektakla koji se ne propušta. Subota 4. april, Fahro Bunić u restoranu Nuhan 9 Halka. Vidimo se. Ja sam takav kakav sam, pa neka mi prijete Bosanac